sad ćemo da razbijamo jogurt. Nemoj ovdje da ne čujem. Ajde sneg, brate. Jelena, nećemo se gadimo. Sneg je. Ajde, baci ga. Ajde u koš da bacimo, vidimo šta će se. Ajde, bacimo sneg u koš. A nije to zanimljivo. Ajde, baci jogurt. Ajde, ćemo ga baci u vis. Ovako. Ja mu nešto. Ajde od zida ga zveknemo. Ne kako tvrdo, laki, nisi od ti. Ajde od zida da zveknemo. Odu. I Milan Majković zabija go. I prosva se. A sad još malo. Milan Majković zabija koš ili premašuje koš. Idemo, mašu. Evo. I to je bilo to, ako vam se svidio video, ostavite like, share i subscribe. Cancer!